Gradonačelnik ruskog grada Kolomna Denis Labedjev pronađen je mrtav u svom stanu, a prema preliminarnim informacijama reč je o samoubistvu, prenose ruski mediji. Za sada nema nikakvih dodatnih informacija o ovom slučaju. Labedjev je rođen 17. oktobra 1974. godine, a od 2011. godine je bio poslanik u Moskovskoj regionalnoj dumi gde je obavljao dužnost zamenika predsjednika Komiteta za ekonomiju, preduzetništvo i investicije. Od 2017. godine bio na čelu Gradske skupštine Kolomne.